Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite još jedno izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije pregled najvažnijih vijesti. Okupljanje Srba i promocije vrijednosti srpskog identiteta nas održava i daje nam snagu, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na manifestaciji Krušedolska zvona u manastiru Krušedol na Fruškoj gori, na tradicionalnoj manifestaciji koja okuplja krajiške Srbe i Srbe sa prostora BiH i Republike Srpske. Predsjednik Dodik poručio je da će nastaviti da se bori za srpske nacionalne i državne interese koji znače zajedništvo Srpske i Srbije i jedinstvo srpskog naroda. Ponovio je da vjeruje da će ovaj vijek biti vijek ujedinjenja, kako je rekao, i logično, ništa ga ne može osporiti i nije upereno ni protiv koga. Predsjednik Dodik razgovarao i sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem o pripremama za Svesrpski sabor 8. juna uz poruku da će jedinstvo srpskog naroda biti potvrđeno. Ministar za brigu o porodici i demografiji Srbije Milica Đurđević-Stamenkovski izjavila da su Srbija i Srpska jedna porodica i da je to strateško povezivanje doprinijelo zajedničkom nastupu na međunarodnoj pozornici gdje se branila čast, dostojanstvo i nacionalni ponos srpskog naroda. Istakla je da je zatim zajedničkim nastupom na međunarodnoj sceni postignuto nešto što mnogi nisu vjerovali da će uspjeti, a to je da 107 zemalja nije glasalo za, kako istakla, sramotnu rezoluciju o Srebrenici. Poslali smo cijelom svijetu poruku da Srbija nikada neće odustati od prava da čuva Republiku Srpsku, da poštuje slovo Dejtona i nikad neće odustati od borbe za istinu, istakla je ministarka Stamenkovski. Mnoge zemlje su prilikom glasanja o rezoluciji o Srebrenici u Generalnoj skupštini UN shvatile da uopšte nije riječ o zločinima, niti o brizi za muslimane ili bošnjake, već da je riječ o politizaciji tog pitanja, rekao je potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Istakao je da je riječ o potrebi da Zapad zbog sebe glasa za tu rezoluciju da bi opravdao svoje nedostojanstvo 90. godina na našim prostorima i da bi opravdao i agresiju 99. godine i da su Srbi bili glavni zločinci i glavni krivci za raspad Jugoslavije. Predsjedništvo Demokratske narodne partije najoštrije osudilo odluku vlade Crne Gore da u Generalnoj skupštini UN glasa za rezoluciju o genocidu u Srebrenici i zato jednoglasno donijelo odluku o suspenziji podrške vladi Milojka Spajića da ispunjava zahtjev, a saopštili su i da neće podržati rekonstrukciju vlade najavljenu za jun mjesec. Iz ove partije navode da je glasanjem za rezoluciju o genocidu u Srebrenici vlada Crne Gore istovremeno proglasila genocidnim i preko 30% sopstvenih građana koji se nacionalno izjašnjavaju kao Srbi, kako su dodali, postičući nacionalne tenzije i dodatne podjele u crnogorskom društvu. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan izjavio je tokom posjete Austriji da je uprkos brojnim pritiscima Republika Srpska stabilno i bezbedno mjesto za život, a da je Ministarstvo unutrašnjih poslova srpski zaštitnik svih građana i garant mira. Karan je tokom službene posjete Austriji posjetio predstavništva Republike Srpske u Beču, gdje ga je šef predstavništva Mladen Filipović upoznao radu i djelovanju predstavništva, te se ministar sastao i sa predstavnicima srpske dijaspore. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Savo Minić uputio je poziv poljoprivrednim proizvođačima u Srpskoj da se od 27. do 31. maja prijave za javni poziv za nabavku poljoprivredne mehanizacije iz Bjelorusije. Minić je rekao da je cilj ovog javnog poziva kvalitetna priprema pravilnika i podaci o tome koji traktori i u kojem broju će se tražiti. Svi koji iskažu interes imaće, dodaje Minić, prednost pri nabavci traktora nakon objavljivanja pravilnika. Minić je podsjetio da je nabavka poljoprivredne mehanizacije plod dogovora predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i predsjednika Bjelorusije Aleksandra Lukašenka. U crkvi Vaznesenja Gospodnjeg u Bradini kod Konjice danas obilježene 32 godine od stradanja srpskog stanovništva u ovom selu. Služena je liturgija, potom parastu za svire poubijene mještane te položeni vijenci na spomen obilježje. Obilježavanju su prisustvovali članovi porodica stradalih, predstavnici institucija Republike Srpske, Istočne Hercegovine, boračkih organizacija i Saveza logoraša, kao i konzula Srbije u Mostaru.
U crkvi Vaznesenja Gospodnjeg u Bradini kod Konjica danas obilježene 32 godine od stradanja srpskog stanovništva u ovom selu. Služena je liturgija, a potom parastu za svire poubijene mještane te položeni vijenci na spomen obilježje. Iz masovne grobnice u crkvenoj porti u Bradini u danima poslije napada na selo i ubistava srpskih civila virile su noge i ruke ubijenih mještana, ispričala je Jovana Ilić-Vujičić, koja je tada imala nepunih 8 godina. Meni je najstrašnije to kad smo bili kad smo bili u školi, kad su nas zatvorili, i onda kad su htjeli klupe, da, mislim, stvari oni su privukli klupe i rekli da će da nas zapale i tako, kad su maltretirali, izvodili su ljude, tukli, maltretirali, žene prozivali da ih siluju i tako. I sjećam se kao dijete, mislim, kad sam izašla, sve je gorjelo, onda životinje su isto čule kako riču, jer su i štale čak zapalili. Preživio sam svašta, tuču, špalir, maltretiranje, svašta. Svašta sam preživio. Paroh Konjički Branimir Borovčanin ocijenio je da one koji čine zlo najbolje kolektivno zaboraviti, a one koji su postradali treba stalno pominjati. Smatram da sve žrtve, zemaljske žrtve, a ti ljudi koji su postradali, mislim da su u vječnom carstvu Gospod našeg Isusa Hrista, kako smo se i danas molili, svi smo zajedno bili sjedinjeni u ovoj svetoj liturgiji. Izaslanik srpskog člana predsjedništva BiH i predsjednika Republike Srpske Đorđe Šarčević rekao je da zločinci nisu birali između mladih i starih, nisu imali obzira ni prema svetinjama i da je ovaj dan samo jedan podsjetnik da za žrtve Bradine nije bilo pravde. Kao potomak nekoga koji je također stradao u federaciji, još jednom sam potvrdio da za naše ljude nema pravde i ovim teškim izazovnim vremenima kada pokušavaju veliki moćnici da našem narodu stavljaju razne kvalifikacije, etikete, uvijek treba da dođemo kao na mjesta kao što su Bradina, da se podsjetimo da su Srbi stradalni narod koji je drugima darovao slobodu i koji nikad ne može biti loš i genocidan, narod koji je uvijek za suživot. Mi hoćemo da gradimo zdravo društvo na poštovanju i na zdravoj i čistoj istoriji, jer ako ne raščistimo istoriju, nemamo zdravu ni budućnost. Julian Riley, ambasador Velike Britanije u BiH, koji je među prvim zapadnim diplomatama koji su posjetili ovo stratište, rekao je da je u Bradini počinjen ratni zločin i da to potvrđuje i presuda. In Bosnia and Herzegovina, there was a terrible war. U Bosni i Hercegovini se desio strašan rat. And there were innocent victims on all sides. A nevine žrtve postoje na svim stranama. And for me it's hugely important that we commemorate, we remember and we respect the losses that everybody suffered and which all people still feel. I za mene je jako, jako važno da se sjećamo i da odajemo počast svim gubicima koje su ljudi pretrpili i koji ih i danas bole. And here in Bradina, sadly, war crimes were committed and there have been judgments which have ruled on that. I nažalost ovdje na Bradini počinjeni su ratni zločini i presude su tu koje to potvrđuju. And as I saw and as I felt at the service and the commemoration today, that pain is still there for people. I kao što sam danas osjetio tokom liturgije i parastosa, taj bol je još uvijek tu. Pripadnici muslimanskih i hrvatskih snaga napali su 25. maja 1992. godine Bradinu kod Konjica, koja je do odbrambeno-otadžbinskog rata bila naseljena većinski srpskim stanovništvom, te ubili 48 nenaoružanih srpskih civila, a preostale su odveli u logore ili protjerali. Opljačkali su, a potom spalili sve srpske kuće, kao i crkvu Vaznesenja Gospodnjeg, sagrađenu 1938. godine. U logorima Musela i Čelebić ubijena su još 22 mještana Bradine. Masovna grobnica pronađena je u porti crkve Vaznesenja Gospodnjeg. Najstarija žrtva pronađena u masovnoj grobnici bila je 85-godišnja Paula Vukosava, a najmlađi 11-godišnji Srđan Žuža. Za tri dana od 25. do 27. maja 1992. godine u tu jamu bačeno je 26 tijela. U Starom Brodu na Drini kod Višegrada obilježene su 82 godine od stradanja više od 6000 Srba Sarajevsko-Romanijske regije koje su na najmonstruoznije načine ubile ustaše Jure Francetića.
Obilježavanju su prisustvovali premijer Radovan Višković, resorni ministar Danijel Egić, načelnici opština Višegrad Sokolac, Novog Oražda i brojne druge delegacije. Višković je istakao da su Srbi širom bivše Jugoslavije ubijani na stravične načine, skoro identično kao u Starom Brodu, i bolno je to što se ovo stradanje krilo od potomaka gotovo 50 godina. Sjećanje na Stari Brod i sva srpska stratišta za Srbe predstavlja najveću bolnu ranu, ali i najvažniju istorijsku lekciju koju je dužan da uči, pamti i prenosi na buduće generacije, istakao je načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević. U crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Nišićima u opštini Ilijaš služena je sveta arhijerejska liturgija povodom proslove 150 godina od postojanja ovog hrama. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, rekao je da je vjera u Boga očuvala karakter i prirodu srpskog naroda. Vladika je podsjetio da je ovaj hram posle hramova u Visokom i Travniku treći hram izgrađen u 19. vijeku u slavu svetih apostola Petra i Pavla. Danas mi se sjećamo tih početaka i te duhovne borbe koju su naši sveti preci ovdje vodili da podignu ovaj hram, da imaju hram Boži, a ne samo Boži, nego hram crkve Božije, žive crkve Božije ovdje, koja je bila vrlo važna i jaka po gabaritu ovoga hrama. Po svemu što vidite, ona svjedoči o velikom broju vjernika, oni koji su ovdje dolazili da se Bogu mole, da se sastaju. Zato neka je danas svećan ovaj dan i ovaj praznik, da kažemo, kada obilježavamo radnju hrama, jer je hram vrlo važno mjesto za osvećenje čovjeka. Mi od onoga što nam je Bog dao, dao nam je sve da upravljamo, sve što je stvorio, izdvajamo jedan dio zemlje i to posvećujemo i na tom mjestu podižemo svetinju Gospodnju, hram Boži, da bi se tu upravo kroz svete tajne tijela i krvi Gospodnje, ali i drugih svetih tajni, mi osvećivali i sjedinjavali sa Bogom. I to je ono što je očuvalo karakter i prirodu srpskog naroda. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. U istočnom Sarajevu obilježen dan 4. bataljona vojne policije Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske. U sportsko-poslovnom centru Pekina Paloma počeo dvodnevni evropski judo kup za seniore i seniorke. U istočnom Sarajevu danas je obilježen dan 4. bataljona vojne policije Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske. Parastu s poginulim i preminulim borcima služen je u spomen kapeli crkvi svetog velikomučenika Dimitrija na Veljenama u istočnoj Liđi, a cvijeće je položeno kod spomenika Slava srpskom borcu u istočnom Novom Sarajevu. Kroz 4. bataljon vojne policije Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske prošlo je 409 vojnika, od kojih su 32 odlikovani. 4. bataljon vojne policije bio je u sastavu Sarajevsko-Romanijskog korpusa i pod njegovom direktnom komandom. Jedinica je 24. maja 1992. godine napustila kasarnu Viktor Bubanj u Sarajevu i izmještena u kasarnu Slobodan Princip Seljo u Lukavicu, a dan kasnije izvršeno je prvo postrojavanje, naveo je Dragan Pjević, sekretar Udruženja veterana vojne policije. Mi smo pored vojno-policijskih zadataka obavljali naravno i borbene širom zone odgovornosti Sarajevsko-Romanijskog korpusa, to je uopšte smo sva ratišta u zoni odgovornosti. U tome je Republike Srpske životu ugradilo 21 borac, 409 boraca je prošlo kroz jedinicu, a 32 njih su odlikovani najvišim odlikovanjima.
Obilježavanje značajnih datuma iz odbrambene otadžbinskog rata veoma je značajno, ističe Pjević. Prije svega važno radi tih boraca koji su živote ugradili temelje Republike Srpske, da mi danas ovdje slobodno mogli reći da smo Srbi, i mi, na nama je da temeljimo znači tradiciju naše jedinice, na današnji dan da ugostimo i porodice poginulih boraca, tako da im damo do znanja da oni nisu zaboravljeni. Kako porodice poginulih boraca, tako i naše bratska udruženja s kojima smo dijelili ratni put. Koordinator boračkih organizacija Sarajevsko-Romanijske regije Goran Šehovac pozdravio je sve saborce, porodice poginulih boraca i ratne vojne invalide širom Republike Srpske i čestitao dan 4. bataljona vojne policije Sarajevsko-Romanijskog korpusa vojske Republike Srpske. Drago mi je što sam vidio neke momke, malo prije sam našao spomen crkve, rekao mi smo se viđali non stop, jedni tisti po terenu smo se viđali. Sad smo malo i ostali, od nas ne možemo ni poznati. Ali u svakom slučaju korpusna policija je veoma kompletan zadatak imala. Korpusna policija radila dva zadatka. Korpusna policija morala da zavodi red u čitavom korpusu, znači da sprovodi zakon vojske Republike Srpske, da ne bi bilo kakvih narušavanja reda i zakona, što je mimo pravila vojske Republike Srpske, tako da su oni vode računa oko toga. Onda normalno kad nemaju policijske obaveze, bili su sa nama na terenu, sa nama, sa jedincama širom Srpskog Sarajeva. Znači, veoma delikatna zadatak te jedinice i imali su osjetljiv posao i možemo reći da je to jedna od najkvalitetnijih jedinica koja je bila mobilna za sve vrste poslova. Ja kažem, oni su i privodili, i zavodili red, a na kraju kad nema toga, onda su bili na liniji odbrane Srpskog Sarajeva. U svakom slučaju, momcima čestitam, želim još dugo da se srećemo. Oni su i kolektivni član Iliđanskog borca kao korpusna vojna policija, tako da Iliđanski borac pokazuje tu neku svoju širinu i svoj rad. U Skupštini boračke Iliđanskog borca se nalaze i ljudi iz korpusne vojne policije, nalaze se iz 8. odreda specijalne policije, iz garde i svih brigada sa teritorije opštine Istočna Riđa. Tako da smo mi napravili jedan komplet sažet, prikupili sve ljude, zato što jedino na takav način možemo biti najjači, najispravniji i kad smo svi zajedno, samo pod jednu kapu, a to je pod boračku organizaciju. Nakon parastosa i polaganja cvijeća, organizovan je ručak, tradicionalni vojnički pasulj i druženje članova Udruženja veterana vojne policije sa gostima. A danas je obilježeni dan Igmanske brigade Vojske Republike Srpske. Tokom odbrambeno-otadžbinskog rata poginulo je 187 boraca ove jedinice koji su nakon Dejtonskog sporazuma iz Sarajevske opštine Hadžići preneseni i sahranjeni na Bratunačkom groblju gdje je danas služen parastus i položeno cvijeće. Tokom odavanja počasti poginulima evocirana su sjećanja na pređeni ratni put NATO bombardovanje i junačku odbranu Sarajevske opštine Hadžići. Ova brigada branila je i odbranila položaj oko Hadžića i učestvovala u odbrani na drugim ratištima oko Sarajeva. U nastavku emisije vijesti iz domena sporta. U sportsko-poslovnom centru Pekin na Palama počeo je dvodnevni evropski judo kup za seniore i seniorke. Na takmičenju učestvuje oko 250 takmičara iz 20 zemalja. Sportsko-poslovni centar Pekin na Palama danas je u znaku judo sporta. Evropski judo kup za seniore i seniorke okupio je najbolje judiste Evrope. Takmičari se nadaju najboljim rezultatima. Ovo je moj drugi seniorski kup. I očekivanja su mi iskreno velika, ciljam na zlatnu medalju i pa šta Bog da. Do sad sam bio peti na seniorskom kupu u Dubrovniku, peti na evropskom prvenstvu do 23 godine i imam dve medalje s juniorskih evropskih kupova, pa sad nadam da ću nastaviti u seniorima tako da osvajam te medalje. Iz 2020. godine prvo mesto na Evrokupu u Dubrovniku, a nakon toga sam bio teško povređen pa sam pauzirao 3 godine. Predsjednik Judo Saveza Republike Srpske Dražen Subotić rekao je da je na Evropskom judo kupu za seniore i seniorke učestvuje oko 250 takmičara iz 20 zemalja. Naravno, očekivanja su ispunjena, postignuti onaj broj takmičara koji smo očekivali kao što je bilo i prošle godine. Organizacija je na fenomenalnom nivou,
organizator ovoga takmičenja je Judo Savez Republike Srpske i ovom prilikom želim da se zahvalim svim ljudima koji su došli da podrže ovaj Evropski kup i koji učestvuju u organizaciji Evropskog kupa, a i naravno gledalcima i ljubiteljima judoa koji prisustvuju današnjem prvenstvu. Evo imate i predstavnika ministarstva, kakva je saradnja, kolika je podrška i lokalnih vlasti i republičkih? Pa naravno da ovakav sportski spektakl, ovakav sportski praznik ne bi mogao da se održi bez podrške i ministarstva i lokalnih zajednica i grada, a naravno i predsjednika Republike Srpske, tako da imamo dobre konekcije i dobru saradnju i sa ministarstvom i sa predsjednikom Republike Srpske i naravno sa lokalnim vlastima i hvala im na podršci koji i što podržavaju ovakvu manifestaciju. Predstavnik Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske Rade Gvozden ističe da ministarstvo uvijek podržava ovako značajne manifestacije. Ovo je velika stvar za sport Republike Srpske kao i za Judo Savez Republike Srpske jer na ovaj način najbolje promovišemo ne samo Judo Republike Srpske nego i sam sport Republike Srpske kao i kompletnu Sarajevsko-Romaninsku regiju i sport opštine Pale. Načelnik opštine Pale Boško Jugović svečano je otvorio Evropski judo kup. Ova sportska manifestacija veoma je značajna za opštinu Pale i grad Istočno Sarajevo, ocijenili su načelnik Jugović i predsjednik Gradske skupštine Branko Koroman. Evo, nije ovo prvi put da nas prijatno iznenade prije svega Judo Savez Republike Srpske, Judo klub Romanija, ali sve pohvale organizatoru i zahvalni smo što se baš u Palama organizuje ovo takmičenje, znači Evropski judo kup za seniore od 20 ekipa, preko 250 takmičara. Ono što je najbitnije da će oni najbolje plasirani sa ovog kupa ići za evropska i svjetska takmičenja i sigurno da će ponijeti najljepše uspomene tim pobjedama i sa Pala i grada Istočnog Sarajeva i nadamo se da će neko od njih krenuti stopama Majdova i sličnih prvaka gdje je judo sa područja Pala ima tradiciju, ne samo sada nego i davnih vremena i zahvaljujući i dvorani Peki i onome što opština Pale ulaže imamo jedan kontinuitet. Ovo nije prvi put da se nalazimo u ovoj dvorani kroz takmičenja za mlađe kategorije, za sve, ali ovo je prvi put jedno ozbiljnije seniorsko takmičenje gdje će najbolje ići za evropsko i svjetsko takmičenje. Na ovaj način se promoviše prije svega opština Pale i grad Istočno Sarajevo u godini kada nam je bitno to okupljanje i kada moramo da pokažemo da imamo jedan iskorak u kulturnim i svim drugim zbivanjima nakon otvaranja Narodnog pozorišta u gradu Istočno Sarajevo i ovih takmičenja, zaista možemo reći da smo uspjeli. Zadovoljstvo je naravno da danas ovdje imamo 20 zemalja, takmičara iz 20 zemalja sa 250 takmičara. Sigurno da to opremljenje i opštinu Pale i grad Istočno Sarajevo. Mi permanentno znači ulažemo u sport i jako je bitno i prošle godine smo imali dosta takmičenja visokog nivoa, tako i ove godine nastavljamo. Tako da evo sve čestitke naravno i tehničkom organizatoru ovdje judo klubu Romanija Pale. Evropski judo kup nastavlja se i sutra u sportsko-poslovnom centru Peki na Palama. I za kraj emisije idemo do Trebinja. U Trebinju je danas u okviru otvaranja ljetne turističke sezone priređen sajam 15 turističkih organizacija iz regiona koje su predstavile turističku ponudu. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić rekao je da je veoma važno iskoristiti priliku da prikažu potencijale, ali i vidjeti što drugi nude. U okviru sajma organizovana je i revija narodnih nošnji kulturno-umjetničkog društva Alat Svislajun iz Trebinja. Također planirano je i otvaranje prvog vinskog festivala Wine Fine na kom će učestvovati oko 40 izlagača i 5 proizvođača hrane. Puls grada je završen. Mi se vidimo ponovo sutra od 18:30. Ugodno večer i ostanite uz naš program.